želeo bih da se zahvalim Fashion Company i fondaciji Forever Friends na donaciji koju je klinički centar danas dobio. Drago nam je da je kao društveno odgovorna kompanija Fashion and Friends prepoznala klinički centar Srbije kao stub zdravstvenog sistema i 100 ljudi koji su zaduženi bili za lečenje COVID pacijenata će danas dobiti novčanu donaciju, odnosno voucher donaciju od kompanije Fashion. U ime fondacije Forever Friends želimo da se zahvalimo malim znakom pažnje za veliku borbu zdravstvenih radnika u borbi protiv COVID pandemije.